21. općinsko takmičenje u pružanju prve pomoći osnovnih i srednjih škola općine Iliđa održat će se sutra 2. aprila sa početkom u 11 sati u drugoj osnovnoj školi u Hrasnici. O ovoj temi danas govorimo sa mojim narednim gošćama. Sa mnom ovo jutro su Mediha Zulić, koja je ujedno i medicinska sestra, zatim doktorica Azra Kadić i Aldijana Jašarević. Djevojke, dobro jutro vam želim i dobro nam došle. Evo, Mediha, recite nam koji naziv nosi ovogodišnje takmičenje prve pomoći? Ovogodišnje takmičenje prve pomoći nosi naziv Ratna bolnica Čamil Mavrić. I to je zaista historijski događaj, jer upravo veza između Ratne bolnice Čamil Mavrić i pružanja prve pomoći je jako uska, zato što je osnivanje te Ratne bolnice Čamil Mavrić dešavalo se na području opštine Iliđa, koje je bilo odsječeno skroz od grada i od gradskih bolnica. Zdravstveni radnici koji su se našli u tom području svojim entuzijazmom i neophodnošću za pružanjem zdravstvene zaštite su osnovali tu ratnu bolnicu. Međutim, njih nije bilo dovoljno, tako da su u ratnu bolnicu počeli sa svojim radom i volonteri, učenici 1., 2., 3., 4. razreda medicinske škole i naravno laici, da bi bila pokrivena zdravstvena zaštita na tom području punim kapacitetom. Tako da je veoma bitno što se na ovakav način obilježava Dan ratne bolnice, upravo radi podsjećanja, a pružanje prve pomoći, ovaj sam čin takmičenja, jedan od najboljih načina da se podsjetimo u stvari kako smo u prvim ratnim, znači, danima spašavali živote mnogim građanima opštine Iliđa. Jer je u tu bolnicu zbrinuto preko 10.500 povrijeđenih i boraca i civila. Da, evo kada smo kod toga, iz tog primjera, doktorica Azra, recite nam koliko je neophodno zapravo da se ovaj vid obrazovanja uvede u škole kao obavezno za svu djecu? Pa znate kako, ja ću vam to reći na osnovu svog nekog ličnog iskustva. Ja sam prvi put 2003. godine bila na nekom takvom takmičenju. Isto je bilo riječ o kantonalnom takmičenju, znači ovdje kod nas u Sarajevu. To se održavalo u kampu Križa u Bogošći. Ja sam imala, ja mislim, 13 godina i išla sam naravno u ekipi svoje škole i to je na neki način meni odlučilo to čime ja želim da se bavim u životu. Ja nisam završila medicinsku školu, ja sam gimnazijalac, ali sam uvijek znala da ću ja da upišem medicinski fakultet i da želim da se bavim tim doktorskim poslom i to za mene nije samo posao, to je za mene na neki način moj način života, način na koji ja razmišljam, ono što ja zaista volim da radim i tako dalje. Jer ja sve ovo vrijeme radim sa Križem općine Iliđa. Jedno vrijeme sam radila sa Križem u općini Hadžić, odakle ja i dolazim. Tako da je za mene to, recimo, lično bilo jako važno. Mislim da je veliki broj mojih kolega, ne samo ljekara, nego isto tako drugog medicinskog osoblja, pa i nekih ljudi koje možemo nazvati na neki način laicima, je prošlo kroz te obuke Crvenog križa i prve pomoći i to vam ne samo da vam može koristiti u nekom svakodnevnom životu, jer ja, evo, u svom poslu, ja nikad ne znam hoće li moj naredni pacijent biti možda neki član moje porodice, hoće li se ja naći kući, pa hoće li biti neophodno da ja pomognem nekom svom možda bratu, sestri, rođaku, roditeljima itd. Tako da je s te strane jako neophodno da se uvede možda i u osnovne, a možda čak i u srednje škole, ako ništa kao izborni predmet, jer pružanje prve pomoći je neophodno. Stručna pomoć je hitna pomoć i ona će doći na poziv 124. Međutim, vi kada se zateknete na licu mjesta, vi ne morate biti stručno osoblje, ali možete jako puno pomoći. Recimo kod krvarenja i tako dalje, kod nekih povreda gdje je vrijeme izuzetno važno, kao što je gospođa već navela onu situaciju koju su oni imali u ratu, ja se ne sjećam tog perioda jer sam bila mala, ali sjećam se šta sam sve naučila na prvoj pomoći i koliko mi je to zaista i koristilo. Da, sutrašnji događaj je pokazatelj koliko su zapravo mladi zainteresovani za pružanje prve pomoći. U 11 sati u drugoj osnovnoj školi u Hrasnici održat će se 21. općinsko takmičenje. Koliko učesnika, zapravo koliko takmičara će uzeti učešće? Sutra imamo 12 ekipa koje će se takmičiti na ovom takmičenju. 11 je ekipa osnovnih škola, jedna ekipa srednje škole, tako da u toj kategoriji mi već imamo pobjednika. To je ekipa 4. gimnazije, a pobjednik u kategoriji podmlatka će sutra biti odlučen. Svaka ekipa, znači, broji 6 članova, to je, znači, veliki broj.
takmičara. Ja bih još napomenula da će ukupan broj ljudi koji će učestvovati u ovom takmičenju biti preko 200. Tu uključujemo naravno i sve naše timove za organizaciju tog takmičenja, od medicinskog osoblja do naših timova za realistički prikaz naših volontera. I ja vjerujem da će to sutra biti jedna veoma lijepa priča, jer cilj nam je što bolju ekipu poslati dalje na to kantonalno takmičenje koje slijedi. I ponosni smo na svoje dosadašnje ekipe koje su išle sa ovog općinskog takmičenja i većinom su pobjeđivale na narednim nivoima, od kantonalnog, federalnog do državnog, pa čak i na evropskom takmičenju smo tri puta imali predstavnika i ostvarili stvarno dobre rezultate, tako da se nadamo da će to biti slučaj i ove godine nakon ovog održanog takmičenja. Da, kada smo kod toga, koliko ekipa prolazi na kantonalno takmičenje i da li je već poznat termin održavanja kantonalnog takmičenja? Kantonalno takmičenje se održava 23. aprila, znači vrlo brzo ekipe će imati jedan veoma mali period da se pripreme za to takmičenje koje dolazi. Prolazi po jedna ekipa, znači jedna ekipa iz kategorije podmlatka, jedna ekipa iz kategorije omladine, tako da se nadamo da ćemo ih moći što bolje pripremiti za to takmičenje kako bi ostvarili što bolji uspjeh. Da, evo Mediha, recite nam kako je isplaniran tog takmičenja? Pa isplaniran je tog takmičenja tako što će biti, znači, poligoni na kojima će biti zaista raznih scenarija. Ja sam prisustvovala već 4 godine na njihovim takmičenjima kao sudija, gdje imate čitavu paletu raznih situacija gdje zaista moraju pokazati sposobnost pružanja prvi pomoći do jednog većeg nivoa. I mogu vam reći, mojim samim učešćem na takvim takmičenjima, ja sam oduševljena našim mladim ljudima, zahvaljujući Crvenom križu koji im je omogućio edukaciju. Mislim, vi kad vidite osnovce, njihov timski rad, način na koji oni komuniciraju, kako pristupaju tom hitnom slučaju, kako imaju jako dobro razvijen trijažu, kao zdravstveni profesionalac ostanete bez riječi. I onda jednostavno dobijete podsticaj i, kao što je doktorca rekla, ja mislim isto da je neophodno uvesti tu i u osnovni, pa čak i srednje škole, pružanje prve pomoći. To je od značaja za svo stanovništvo. Evo, rat nam je pokazao koliko je to bitna uloga. Međutim, mi ne želimo da se rat nikad više ovdje desi. Hvala dragom Bogu da to ne bude. Međutim, ne možemo utjecati na ljudskom rukom štete izazvane, na elementarne nepogode. Evo, poplave ove koje su bile, uloga Crvenog križa je bila neizmjerna. Tako da, mogu reći samo sve pohvale što se tiče samog čina takmičenja, a naravno do tog takmičenja ne bi ni došlo da se ne pripremiti i mladi ljudi. I evo za sami kraj, ukratko pitanje za Aldijanu, koji su to aktivnosti Crvenog križa nakon ovog takmičenja? Pa eto, radit ćemo naravno na pripremi tih ekipa za kantonalno takmičenje, jer nam je tu cilj također da se što bolje predstavimo. Predstoji nam je obilježavanje Svjetskog dana zdravlja, gdje ćemo zajednički obilježiti sa drugim institucijama taj dan. Tu su naravno i naše aktivnosti, ima tu još mnogo projekata koji su u pripremi, ali o kojima ćemo govoriti možda kad dođe vrijeme za njihovu realizaciju. Što bih ja napomenula, što je također vezano za ovo takmičenje, zanimljivo je da je u toku realizacije jednog projekta dugoročnog koji realizuje Crveni križ, što je podmladak Bubamare, podmladak Crvenog križa. To su najmlađi, znači učenici možda drugih, trećih razreda osnovnih škola koji se uključuju u naše aktivnosti kroz rad sa pedagoškim radnicima koji su volonteri u organizaciji, koji će sutra na takmičenju uzeti učešće revijalno i pokazati ono što su naučili u proteklom periodu, pokušati nešto da zbrinu i naravno bit će tu kao mali glumci koji će glumiti na jednom od poligona povrijeđene osobe, učestvovat će, znači, u realističkom prikazu, tako da i taj projekat u narednom periodu ćemo nastaviti realizovati. Zaista mnogo zanimljivih, aktuelnih i korisnih informacija nam dolazi iz Crvenog križa općine Iliđa. Djevojke, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Mi ćemo se zasigurno družiti u toku ove godine. Vjerujem da će biti mnogo povoda za to. Hvala. Hvala. Nadam. Hvala vam još jednom.